U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amin. Gospodine moj i Bože moj, čvrsto vjerujem da si ovdje prisutan, da me vidiš, da me čuješ. Smirno ti se klanjam. Molim te za oproštenje mojih grijeha i za milost da ovo vrijeme molitve održim tako da mi donese plod. Mariju, moje prečista majko, sveti Josipe, moj oči i gospodaro, moj anđele čuvaru, zagovarajte me. Gledaj kako je ponizan naš Isus. Magarac je bio njegovo prijestolje u Jeruzalemu. Sveti Pavao piše Filipljanima. Ima li dakle u Kristu kakve utjehe? Ima li kakva ljubazna bodrenja? Ima li kakva zajedništva duha? Ima li kakva srca i samilosti? Ispunite me radošću. Složni budite, istu ljubav njegujte, jednodušni, jedne misli budite. Nikakvo suparništvo, ni umišljenost, nego u poniznosti, jedni druge smatrajte višima od sebe. Ne starajte se samo svaki za svoje, nego i za ono što se tiče drugih, neka u vama bude isto mišljenje kao i u Kristu Isusu. Isus nije došao da bude služen, nego da služi i da svoj život predaje kao otkupninu za mnoge. On, trajni lik Božji, nije se kao plijen držao svoje jednakosti s Bogom, nego sam sebe oplijeni, uzevši lik sluge, postavši ljudima sličan, obličjem čovjeku nalik, ponizi sam sebe, poslušan do smrti, smrti na križu. Slušajmo kako Isus govori: dođite k meni, svi koji ste izmoreni i opterećeni, ja ću vas odmoriti. Uzmite jarem moj na sebe, učite se od mene, jer sam krutke i ponizne srca, i naći ćete spokoj dušama svojim. U istinu, jarem je moj sladak, i breme moje lako. Poniznost je dobar put da se dođe do unutarnjeg mira. Dođite k meni, ja ću vas odmoriti. Učite se od mene, jer sam ponizne srce. Naći ćete spokoj dušama svojim. Poniznost je put k miru. Poniznost je način kako možemo bolje živjeti ove dane u miru. Molimo Gospodine da nam pomogne da rastemo u ovoj krijeposti. U onaj čas pristupe učenici Isusu pa ga zapitaju: tko je dakle najveći u kraljevstvu nebeskom? On dozove dijete, postavi ga posred njih i reče: zaista kažem vam, ako se ne obratite i ne postanete kao djeca, nećete ući u kraljevstvo nebeskom. Kogod se dakle ponizi kao ovo dijete,
Taj je najveći u kraljevstvu nebeskom. I tko primi jedno ovakvo dijete u moje ime, mene prima. Tko se ponizi kao ovo dijete, želi mu biti ponizni. Tko se god uzvisuje, bit će ponižen, a tko se ponizuje, bit će uzvišen. Molim Gospodine da nam pomogne, neka naša molitva, neka naš život bude ponizan život. Nekima koji se pozdavaju u sebe da su pravednici, a druge podcjenjivaju, reče zatim ovu prispodobu. Dva čovjeka uziđoše u hram pomoliti se. Jedan farizej, drugi carinik. Farizej se uspravan ovako u sebi molio. Bože, hvala ti što nisam kao ostali ljudi, grabežljivci, nepravednici, preljubnici ili kao ovaj carinik. Postim dva puta u tjednu, dajem desetinu od svega što steknem. A carinik, stojeći izdaleka, ne usudi se ni očiju podignuti k nebu, nego se udaraše u prsa govoreći, Bože, milostiv budi meni grešniku. Kažem vam, ovaj siđe opravdan kući svojoj, a ne onaj. Svaki koji se uzvisuje, bit će ponižen, a koji se ponizuje, bit će uzvišen. Budi mu ponizni. Naše molitve, na primjer, treba biti ponizna. Bježimo od loših misli o našim bližnjima. Nemojmo se uspoređivati s drugima. Radujmo se iskreno sa uspjehom drugih ljudi oko nas. Nemojmo gledati s visoka. Nemojmo prezirati druge. Ovaj farizej koji možda je bio dobar čovjek i učinio dobre djela, izgubio zasluge jer nije bio ponizan. Što imaš da nisi primio? Iako si primio, zašto se uzoholiš? Uzalud se trudi graditelj, ako Gospodin ne gradi zajedno s njim. Mi sami ništa ne možemo. Sveci ili sveti znaju da njihove zasluge su prije svega Božje zasluge. Bože, milostiv budi meni grešniku. Želim ja moliti, jer nisam dostojan da uđeš pod krov moj. Samo reci jednu riječ i ozdravit će duša moja. Ovo ozdravit će duša moja može se gledati iz perspektive poniznosti. U istinu, ozdravljanje duše znači također rast u poniznosti. Bijaše pred blagdan Paske. Isus je znao da je došao njegov čas da prijeđe s ovoga svijeta Otcu. Budući da je ljubio svoje, one u svijetu, do kraja ih je ljubio. I za večerom je đavo već bio ubacio u srce Judi Šimuna Iskariotskoga da ga izda. A Isus je znao da mu je Otac sve predao u ruke i da je od Boga izišao, te da k Bogu ide, pa usto od večere odloži haljine, uze ubrus i opasa se. Nalije zatim vodu praonik i počne učenicima prati noge i otirati ih ubrusom kojim je bio opasan.
Ja želim nasljedovati ovakvog poniznog Isusa. Isuse, želim učiti od tebe. Ti si znao tko si. Ti si znao da ti je dana sva moć na nebu i na zemlji. Ti si znao da si pravi Bog i pravi čovjek, ali pravi Bog, ipak si htio nam dati primjer poniznosti. Točno tijekom posljednje večere, kada učenici su diskutirali tko od njih je najveći. Ti si htio dati primjer poniznosti i učinio nešto što samo sluge su trebali učiniti. Dođe tako do Šimuna Petra, a on će mu: Gospodine, zar ti da meni pereš noge? Odgovori mu Isus: Što ja činim, ti sada ne znaš, ali shvatit ćeš poslije. Što ja činim, ti sada ne znaš, jer još nisi primio Duha Svetoga, još nisi krenuo putevima poniznosti. Shvatit ćeš poslije. Gospodine, daj da i nama dolazi ovaj poslije, da možemo shvatiti što je u istinu poniznost. Reče mu Petar: Nećeš mi prati nogu nikada. Isus mu odvrati: Ako te ne operem, nećeš imati dijela sa mnom. Na to će mu Šimon Petar: Gospodine, onda ne samo noge, nego i ruke i glavu. Kaže mu Isus: Tko je okupan, ne treba drugu da opere nego noge, i sav je čist, i vi ste čisti, ali ne svi. Jer znao je tko će ga izdati. Stoga je rekao: Niste svi čisti. Petar je reagirao. Možda po njegovoj perspektivi ponizno. Nećeš mi prati nogu nikada, ali kada Isus je prijetio: Ako te ne operem, nećeš imati dijela sa mnom, onda Petar je popustio. Gospodine, onda ne samo noge, nego i ruke i glavu. Budimo ponizni. Dopustimo da drugi nam pomažu. Dopustimo da Isus pere ne sada naše noge, nego našu dušu i naše srce. Iskreno se kajamo za svoje grijehe, pristupajmo uvijek, kada bude moguće, svetoj ispovjedi. Kad idemo na ispovjed, ne klečemo mi, nego Isus kleče pred nama, i On je onaj koji opere ne naše noge, nego našu dušu i naše srce. Dopustimo mu tu radost. Tko je okupan, ne treba drugu da opere nego noge, i sav je čist. Prije nego pristupamo svetoj pričesti, trebamo se okupati na svetoj ispovjedi. I u svakom slučaju trebamo se pokajati za naše grijehe. Kad im dakle opre noge, uze svoje haljine, opet sjede i reče im: Razumijete li što sam vam učinio? Vi me zovete učiteljem i gospodinom, pravo velite, jer to i jesam. Ako dakle ja, gospodin i učitelj, vama oprah noge, treba da i vi jedni drugima perete noge. Primjer sam vam dao, da i vi činite kao što ja vam učinim. Zaista, zaista, kažem vam, nije sluga veći od gospodara, niti poslanik od onoga koji ga posla. Ako to znate, blago vama, budete li tako i činili.
Isus osigurava kako ćemo biti sretni ako činimo kao što je on učinio. Ako ja, učitelj i gospodin, vama oprah noge, treba da i vi jedni drugima perete noge. Isus ne govori, ako ja, puno više vi, nego ako ja, trebate i vi. Isus i u svojim pouku je ponizan. On se spušta na našu razinu. Kao ja, tako i vi. Budimo velikodušni. Pokušajmo u istinu živjeti ovu krijepost poniznosti. Zaklinjem vas, dakle ja, sužanj u gospodinu, sa svom poniznošću i blagošću, sa strpljivošću, živite dostojnu poziva kojim ste pozvani. Svi smo pozvani. Svi smo pozvani na svetost. Svi smo pozvani da živimo kao djeca Božja. I zbog toga trebamo biti ponizni, biti blagi, biti strpljivi, podnosite jedni druge u ljubavi. Trudite se sačuvati jedinstvu duha svezom mira. I gospodin će sigurno nam pomoći. Zaodjenite se dakle kao izabranici Božji, sveti i ljubljeni u milosrdno srce. Dobrostivost, poniznost, blagost, strpljivost. Te podnosite jedni druge praštajući, ako tko ima protiv koga kakvu pritužbu. Kao što je gospodin vam oprostio, tako i vi. A povrh svega ljubav. To je sveza savršenstva. I mir Kristov nek upravlja srcima vašim. Mir na koji ste pozvani u jednom tijelu. I zahvalni budite. Zahvalnost je izraz poniznosti. Ponizna osoba je zahvalna. Ponizna osoba cijeni darove koje prima. Riječ Kristova neka u svem bogatstvu prebiva u vama. U svakoj se mudrosti poučavajte i urazumljujte psalmima, hvalospjevima, pjesmama duhovnim od srca. Pjevajte hvalu Bogu. I sve što god riječju ili dijelom činite, sve činite u imenu gospodina Isusa, zahvaljujući Bogu Otcu po njemu. Sve činite u ljubavi i u poniznosti. Jer, ovako govori apostol Jakov, Bog se oholima protivi, a poniznima daje milost. Podložite se dakle Bogu. Oduprite se đavlu i pobjećit će od vas. Približite se Bogu i on će se približiti vama. Ponizite se pred gospodinom i on će vas uzvisiti. Ne ogovarajte, braću, jedni druge. Tko ogovara ili sudi brata svoga, ogovara i sudi zakon. A sudiš li zakon, nisi vršitelj, nego sudac zakona. Jedan je zakonodavac i sudac, onaj koji može spasiti i pogubiti. A tko si ti da sudiš bližnjega? Molimo gospodine da nam pomogne, da ne ogovaramo, da ne sudimo, da ne mislimo loše o drugima, da ne kritiziramo negativno.
jako je potrebno opominjati uvijek u duhu ljubavi i blagosti. Slušaj mu riječi svetog evanđelja po Luki, promatrajući kako uzvanici biraju prve mjeste, kaze im prispodobu. Kada te tko pozove na svadbu, ne sjedaj na prvom mjestu, da ne bi možda bio pozvan koji časni od tebe. Te ne dođe onaj koji je pozvao tebe i njega i ne rekne ti ustupi mjesto ovome. Tada ćeš, postiđen, morati zauzeti posljednje mjesto. Nego, kad budeš pozvan, idi i sjedni na posljednje mjesto. Pa kada dođe onaj koji te pozvao, da ti rekne, prijatelju, pomakni se na više. Biće ti to tada na čast pred svim sustolnicima, jer svaki koji se uzvisuje, bit će ponižen, a koji se ponizuje, bit će uzvišen. Kako gospodin toliko često ponavlja ovaj nauk, želi mu u istinu biti ponizni, želi mu slušati Isusov nauk. Jedan konkretni savjet. Popusti. Radije nego da ti uzmanjke ljubavi. Nemoj se suprotstavljati nikada, ako je moguće. Budi ponizan, kao trava koje se dade gnječiti, a da ne razlikuje novu koje je gazi. I sveti Rozemarije dodaje, memento homo, qui e pulvis es, sjeti se čovječe da si prah. To su riječi molitve na pepelnici. Ako si prah, zašto se uznemiruješ što te gaze? Poniznost je način kako ne izgubiti mir, kako ne uzrujavati se, kako je velika vrijednost poniznosti, koji je respeksit humilitatem, povrh vjere, ljubavi, neokaljane čistoće, kaže radostan himen naše majke u Zaharijinoj kući, što Bog pogleda na neznatnost službenice svoje. Od sad će me, evo, svi naraštaji zvati blaženom. Bog pogleda na neznatnost, na poniznost službenice svoje. Priznaj poniznu svoju slabost, da uzmogneš kazati s apostolom, kumenim infirmor, tung potens sum. Jer kada sam slab, onda sam jak. Možeš mirno odbaciti te misli pune ponosa. Ti si kao kist u umjetnikovoj ruci i ništa više. Reci mi čemu služi kist ako ne pusti slikara raditi. Gospodine, pomozi nama da rastemo u poniznosti. Iskreno darivanje drugima ima takav učinak da ga Bog nagrađuje radoznom poniznošću. Poniznost je dar Boži. Dar Boži koji dolazi kada mi se iskreno darivamo drugima, kada se trudimo ne misliti na sebe, nego u istinu misliti na druge. Dobri moj Isuse, ako moram biti apostol, potrebno je da me učiniš veoma poniznim.
Sunce obavije svjetlošću ono što dotiče. Gospodine, ispuni me svojim sjajem. Pobožanstveni me, da se poistovjetim s tvojom svetom voljom i postanem oruđe koje ti želiš. Daj mi svoju ludost poniženja, ono koje te je vodila da se rodiš siromaša, da radiš skromne poslove, da umreš sramotno pribit šavlima na drvu, da se poniziš do poništenja u svetohraništu. Učini da se upoznam, da upoznam sebe i da upoznam tebe. Tako neću nikada izgubiti s vida svoju ništenost. Tada neću nikada izgubiti s vida svoju ništetnost. Gospodine, učini da se upoznam, da upoznam sebe i da upoznam tebe. I to je zadatak molitve. Molitva postoji točno za ovo, za omogućiti da možem upoznati Boga i upoznati sebe. Da budemo zajedno. Što više tražimo zajedništvo s Isusom, sigurno više ćemo rasti u poniznosti. Što više budemo molili, ponizni ćemo biti. Lakše će nam biti da ne budemo tvrdoglavi, nego da budemo poslušni, da popuštamo. Do obraćanja se uspinje poniznošću, putevima spuštanja. Zakaju, žurno siđi, govorio je Gospodin. Treba mu biti ponizni. Zakaj je mislio da treba se penjati, ali Isus je govorio, siđi, Gospodine, daj da budemo ponizni. Daj da se prisilimo na poniznost i da iskreno govorimo Gospodinu, servijem, služi ću ti. Quia respexit humilitatem ancile sue, što pogleda na neznatnost službenice svoje. Tako govori naša majke kod Elizabete, kada je molila veliče duše moje gospodine. Sveti Roze Marije komentira, svaki samdan sve uvjereni da je istinska poniznost nadnaravni temelj svih kreposti. Govori s Gospom da te pouči hodati tom stazom. Tako želimo mi završiti ovo vrijeme molitve. Govoriti s Gospom. Učinimo to osobno, svatko od nas. Da ona nas pouči hodati stazom poniznosti. Zahvaljujem ti, Bože moj, za sve dobre odluke, poticaje i nadahnuće koje si mi dao u ovom razmatranju. Molim te za tvoju pomoć da ih ostvarim. Mario moje prečiste majko, sveti Josipe moj oče i gospodaru, moj anđele čuvaru, zagovarajte me. Sveta Mario, nadonaš, prije stolje mudrosti, službenice gospodnje, moli za nas.